Rusiju i Ukrajinu po demografskim i vojnim karakteristikama je nezahvalno. Rusija ima površinu veću od 17 miliona kilometara kvadratnih i ima 100 miliona više stanovnika od Ukrajine. Za vojni budžet Rusija je izdvojila 66,3 milijarde američkih dolara, a Ukrajina ima tek 3 milijarde. Zanimljivo je da i jedna i druga zemlja iz BDP-a za udio vojnog budžeta izdvajaju gotovo isti iznos. U tom drastično različitom omjeru snaga Rusija u svojim redovima ima 771.000 aktivnog vojnog osoblja, a Ukrajina 200.000 aktivnih vojnika. U rezervnom vojnom osoblju Rusija broji 2 miliona vojnika, Ukrajina 1 milion. Stanovništvo koje je sposobno za prijem u vojsku u Ukrajini je za 20 miliona stanovnika manje u odnosu na Rusiju. Obje zemlje raspolažu artiljerijom i vojnom opremom na kopnu, u zraku, ali i na moru. Rusija raspolaže sa preko 20.000 tenkova, dok ih Ukrajina ima tek nešto više od 2.000. Isti je slučaj i sa ostalim oklopnim vozilima kojih Rusija posjeduje više. U samohodnoj i raketnoj artiljeriji slična je razlika. Rusija je dominantnija i u zraku, te ima veliku prednost. Višenamjenskih aviona Ukrajina nema, ali Rusija je i u ovom slučaju nadmoćnija. Na moru Rusija ima prednost, dok Ukrajina raspolaže sa ukupno 40 plovila, ruska mornarica se može pohvaliti sa njih 314. Ukrajina nema ni jedan nosač aviona, ali ni podmornicu. Na jednu ukrajinsku fregatu i korvetu Rusija ima 7 puta više. Rusija također nosi status druge države u svijetu po istraživanju, posjedovanju i skladištenju nuklearnog naoružanja. Ukrajina trenutno ne posjeduje nikakav oblik nuklearnog naoružanja, jer se 1994. pridružila sporazumu o neširenju nuklearnog oružja, a 1996. je ono što je dobila raspadom Sovjetskog saveza prebacila u Rusiju na rastavljanje.